Već drugu godinu za redom, zahvaljujući podršci Ministarstva za civilne poslove Bosne i Hercegovine, Muzej Sembere intenzivno radi na rekonstrukciji arheološke sale i kompletiranju arheološke postavke. Mi smo ovdje radili u prvoj fazi određene vetrine u kojima će biti postavljeni, instalirani ti predmeti. Zatim osvjetljenje, uradili smo kompletno novo osvjetljenje što će dati značajan efekat u prezentaciji i prikazivanju tih predmeta. Arheološku postavku čine eksponati iz različitih epoha, pronađeni na prostoru Semberije i okoline. Ovdje imamo eksponate od neolita, od najstarijih doba preko grčke i rimskog doba, srednjega vijeka. I to je veliki broj eksponata od spomenika, artefakata, raznih ostataka. Na ovom prostoru više arheoloških nalazišta interesantnih istraživačima iz ove oblasti. Upravo na sada naš muzej je u saradnji sa kolegama iz Austrije. Treba da u martu vršimo jedno iskopavanje na lokalitetu Mukarine i to bi, ukoliko se ostvari, bio i najzapadnije nalazište uopšte u Evropi iz toga perioda. Dakle, Semberija Bijeljina i Semberija su jako interesantni jer tu ima nalazišta koje datiraju od najranijih vremena. U muzeju Semberije tokom februara traje i smotra arheološkog filma koja se već tradicionalno realizuje u saradnji sa Narodnim muzejom grada Beograda.